Ove će godine u organizaciji Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini hađ obaviti 1165 hodočasnika. Od toga njih 165 putuje autobusima, a 1000 avionima. Hađije koji putuju kopnenim putem krenuli su 15. ovog mjeseca i sada su već prešli gotovo polovicu puta, a avionski letovi su zakazani za 23., 24. i 25. oktobar. U organizaciji Bistursa iz Zenice putuje 169, a u organizaciji Agencije Merkez iz Novog Travnika 100 vjernika. Ukupno će tako iz Bosne i Hercegovine u Saudijsku Arabiju ove godine putovati 1434 hodočasnika iz naše zemlje. Iz Cazinskog Emeđlisa ove godine 20 hađija. To su Malić Mustafa, Malić Sefija, Džananović Šefika, Čataković Asim, Hajlahović Kada, Balić Nura, Džehverović Mevlida, Omerčević Ferid, Kudić Muharem, Dolić Emina, Oraščanin Asima, Šahinović Rifet, Keranović Sadik, Kaljiković Hava, Kaljiković Gopa, Bajrić Azra, Kapić Mujo, Ređić Muhamed, Ređić Nevzeta, Jonuzović Ramiz, Hadžić Ibrahim, Seferagić Fikret i Mehić Hajra. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Bestow your forgiveness and mercy upon me. Yeah.